Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima obišao je deonicu regionalnog puta Vranje-Vranjska Banja kod Bresnice, gde se izvode radovi na sanaciji klizišta zbog kojih se saobraćaj već duže vremena ne odvija. Prilikom posete potpredsednice vlade i ministarke Zorane Mihajlović Vranju, dobili smo obećanje da će ova deonica biti osposobljena za saobraćaj. Radovi su počeli ne samo da će biti sanirana klizišta, već će biti uređeni kolovoz, kao i potporni zid dužine 164 metra i visine 5 metara. Realizacijom ove značajne investicije biće postignut visok stepen bezbednosti, što je najvažnije za sve učesnike u saobraćaju. Vrednost investicije je 32,5 miliona dinara, a rok za završetak 100 dana, izjavio gradonačelnik dr. Milenković. Predstavnici mesne zajednice istakli su važnost realizacije ovog projekta i izrazili zahvalnost vladi Srbije, narodnom poslaniku Slaviši Bulatoviću i rukovodstvu grada na doslednost i u rešavanju problema. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sazvao je za sutra 118. sednicu gradskog veća, na kojoj će biti razmatrano 9 tačaka. Na dnevnom redu su nacrte odluka o usvajanju plana detaljne regulacije u naselju Gornja Sambrajer 1 i privredno-radne zone Buruševac 4 u Vranju. Većnici će se izjasniti i o nacrtu odluke o ostvarivanju potreba i interesa građana u oblasti sporta i nacrtu programa razvoja turizma grada Vranja za period 2018. do 2022. godine. Sednica počinje u 8 sati. Povodom 9. maja dana pobede nad fašizmom u Vranju borave predstavnici boračke organizacije iz opštine Brod u Republici Srpskoj. Za gosti i predstavnike Subnora u Vranju gradonačelnik dr. Slobodan Milenković priredio je prijem na kome je bilo reči o saradnji dve boračke organizacije i mogućnostima da se ona unapredi. Također razgovaralo se i o značaju negovanja tradicije i očuvanja prošlosti. Izražena je obostrana namera jačeg povezivanja Vranja i opštine Brod na privrednom i kulturnom planu. Muškarac VS, stara 84 godine iz sela Repince kod Vladičino Hana, presudio je sebi obesivši se u dvorištu svoje kuće. Sve se desilo oko 11 časova kada je slučaj i prijavljen. Prema reči očevidaca, izvršenje uviđaja je obavešteno više javno tužilaštvo u Vranju. Doktor Matvoj Zornik je konstatovao smrt. Više javno tužilaštvo je naložilo da se dostavi izveštaj o ovom slučaju. Prema najzvaničnim informacijama, starac je živeo sa snajom od sina, dok mu je sin umro pre 30 godina, kada je imao samo 23 godine. Priprema finala Kupa Srbije u fudbalu u Surdulici je u toku. Sa radovima za ovaj fudbalski spektakl počelo se odmah nakon prvenstvenog meča između Radnika i Zemuna. Dejan Mirčev, portparol fudbalskog kluba Radnik i Surdulici, ističe da su prvi radovi krenuli na samom terenu gradskog stadiona u Surdulici. Novi semafori za gradski stadion u Surdulici stižu avionom iz Kine.